Muhedin Bibić Muki još davno nakon završene osnovne škole otišao za boljim životom. Put ga iz sela Ugao odveo u Njemačku. Ipak svoj džemat nije zaboravio. Za Ugao ovaj veliki vakif daje sve. Zahvaljujući njemu urađena fasada, radi se munara na najstarijoj džamiji u Sandžaku. Dosta imetka je stekao, pošteno zaradio i što je najvažnije, setio se svog kraja odakle je potekao, gdje su njegovi stari, gdje su njegovi roditelji ukopani, tačnije otac njegov, majka mu je još živa. Evo on radi sada fasadu na džami i munari, tako da ga Allah dželešanu nagradi i da mu podari sve najlepše. Ponosni i kad je džamija dobra iz polja, a posebno iznutra kad je u njoj mnogo džematlija, Muhedin Bibić ostavio mještanima u emanet da obilaze i nikad ne zapostave majstore jer su iz daleka, iz Tutina. Inače, pleme Bibića nekad bilo najveće u uglu. Od Bibićke mahale danas samo dvije kuće. Muhedin nije zaboravio selo, ali ni mezarija svojih najdražih. Da uvek su tu, uvek su puna je džamija. To sam najviše radostan bajramom, kad oni dođu svi da klanjaju bajram i posete mezarje, te pruče Fatihu, sve tu se svoji umrli. Znači, to mi veoma, veoma me raduje. Znači, oni razmišljaju i na sebe, jer oni će sutra umreti. Dovode svoju decu, da vide deca gdje im je rođeni otec, gdje im je živeo dedo. Kraj radova na džamiji u uglu zavisi od vremena. Ugrijeli sunce, majstori će brzo završiti. U slučaju velikih kiša, na skelama za njih nije sigurno, a vakif Muhedin poručio, neka se džamija lijepo umije, ali na sigurnost radnika prvenstveno pazi.